Zabijajte svitko! Sika! Ajmo li!
Evo ga!
le corse. Yeah!
Thank you.
si imate malo, čemu žurba? Hej! Thank you.
Zombie!
Thank you.
čata, šta smo pričali, će žurimo! Ko nas čera? Je bio faul, sudija. Ovo da primimo. Thank you.
Buglio! Ehi, Ari! Ma mi dice che spistare! Perché te lo deve! Ehi, mi metti te! Tutti! La fate in cattiva! Dai! Thank you.
to! Ti stari, stari! Svaki! Thank you.
Ajmo! Ajmo, stari, ajmo kiko. Come on.
nema potrebe da si brzo pa izgubi sto lopti, ali hoću mirno. Če žuriš? A on moje pija sad. Se puniti, da ne bomo pa, da ne bomo pa, da ne bomo pa.
Thank you.
trčega s polja se ja, da ne praviš uruka, da ima 20 mača. Kuču! Ajmo, pojavi! Proširi, mali, otkri!
Bogi! Krivo si od mene! Proširi dolje! Glede, pa ja služi! Ajde, Mario, ajde, Mario.